SNSD smatra da kompletan saziv Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i predsjedavajući Denis Zvizdić hitno treba da budu smijenjeni, jer su svojim djelovanjem, odnosno usvajanjem odluke o mehanizmu koordinacije, ignorisali institucije Republike Srpske i nanijeli štetu svim građanima ove zemlje. Izjavio je za našu televiziju šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Staša Košarac. Košarac kaže da je SNSD i ranije ukazivao na politike i težnje SDA da se Republika Srpska što manje uključuje u procese koji se vode pod plaštom evropskih integracija. A posebno zabrinjava, kaže, anemična i servilna politika srpskih ministara u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Smatramo da je potpuno bijedno, rekao bih politički bijedno, da prilikom donošenja jednog takvog važnog dokumenta na nivou Savjeta ministara, ministri iz takozvanog Saveza za promjene nisu konsultovali vladu, nisu konsultovali institucije Republike Srpske. Smatramo da ovakav savjet ministara više ne može da radi u ovakvom kapacitetu i sa ovakvim ljudima. SNSD smatra da je neophodna smjena Denisa Zvizdića i mi ćemo to ponuditi i drugim političkim partijama, smatrajući da je ovo prevršilo mjeru.